Odbornici Gradske skupštine na današnjoj sednici usvojili su izveštaj o izvršenju budžeta grada za prvih šest meseci. Budžet grada koji iznosi 2 milijarde 625 miliona 699.000 dinara za prvih šest meseci ove godine ostvaren je sa 54,72% u delu prihoda, a 43% u delu rashoda. Već sada se može govoriti o dobroj realizaciji budžeta za prvih devet meseci, ali i rebalansu budžeta o kome će se odbornici izjašnjavati na narednoj sednici skupštine, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Mi ćemo polovinom oktobra predložiti odbornicima rebalans budžeta. Taj rebalans će biti sa povećanjem prihoda od negde 250-260 miliona dinara i imamo već mnogo zahteva budžetskih korisnika, ali imamo i nekih ideja da maksimalno što je moguće više izdvojimo novac i za realizaciju nekih investicija. Planirano je da otvoreni plivački kompleks isplatimo u celosti sledeće godine, a pokušat ćemo da već kroz ovaj rebalans odvojimo što je moguće više sredstava i da sada isplatimo negde 60-70 miliona dinara više nego što smo planirali za ovu godinu, tako da oslobodimo sredstva za budžet za 2023. godinu. Planiramo da pomognemo i sportu, i medijima, i ustanovama kulture, ima tu mnogo zahteva zaista i od škola, tako da će, nadam se, da bude interesantna tema polovinom oktobra rebalans budžeta za 2022. godinu. Ono što je najvažnije, što je na neki način odgovor na vaše pitanje, da ponovim, realizacija prihoda je sasvim dobra, realizacija rashoda u granicama planiranog. Usvojena je odluka o izradi strategije za mlade i akcionog plana za naredni petogodišnji period. Usvojena je odluka o izmeni odluke o mesnim zajednicama koja predviđa da u radu Saveta mesnih zajednica učestvuje 30% više predstavnika manje zastupljenog pola. Zbog broja birača u tim malim mesnim zajednicama gde može biti problem da se nađe i žena koja će biti na listi, upravo zato smo tu izbornu listu sa tri člana Saveta mimo išli, tu je samo preporuka da to treba da bude i jedna osoba manje zastupljenog pola, ali da bude obavezujuće za one savete koje imaju 5 ili 7 članova, a to je preko 100 do 1000 i preko 1000 birača. Ako savet ima 5 članova, najmanje jedna osoba ženskog pola, a ako ima 7 članova, najmanje 2 osobe ženskog pola. Naravno, u savetu ako ima 7 članova, zamislite da se nađe 7 žena. Tu će morati 2 muškarca manje zastupljeni pol. Usvojene su i odluke o formiranju jedinice civilne zaštite opšte, ali i specijalizovane namene za uzbunjivanje na teritoriji grada. Poslovni prostor apotekarske ustanove Pirot biće dat u zakup u cilju prevazilaženja finansijskih problema u kojima se ova ustanova nalazi. Odbornici su usvojili odluku o naknadi dela troškova boravka dece u predškolskoj ustanovi, čiji je osnivač drugo pravno ili fizičko lice, kojem je predviđen isti odnos u sufinansiranju kao u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. Imenovani su direktori pojedinih preduzeća i ustanova, Davor Lazarević za direktora istorijskog arhiva, Slaviša Svilarov za direktora javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta i Bratislav Ćirić za direktora javnog preduzeća Gradska toplana. Usvojena je i odluka o povećanju cene daljinskog grejanja od 12,5%.